Dragi naši, dobrodošli u još jedno izdanje vašeg omiljenog Trendy magazina u kojem smo i danas za vas izdvojili aktuelnosti iz svijeta zabave. Oscarom nagrađena glumica Whoopi Goldberg najavila je da stiže treći nastavak popularnog filma Redovnice nastupaju. Glumica Whoopi Goldberg potvrdila je da će glumiti i u trećem nastavku filma, a vijest je potvrdio i Sean Bailey, prvi čovjek produkcije Walt Disney Studios Motion Picture. Još uvijek nisu poznati detalji o trećem nastavku, ali je poznato da će glumac i producent Tyler Perry biti dio produkcijske ekipe. Mislim da će treći dio biti pun pogodak, jer se radi o zabavnom porodičnom filmu, prepunom dobrog i lošeg pjevanja vrckavih sestara, rekla je Goldberg. Prvi dio filma Redovnice nastupaju izašao je 1992. a drugi već naredne godine. Nakon Boba Dilana i muzičar David Crosby odlučio je prodati autorska prava na svoje pjesme. Muzičar David Crosby putem Twitter profila objavio je da i on planira prodati prava na svoje pjesme. Kako tvrdi, glavni razlog takve odluke jesu streaming servisi koji su mu ukrali dio zarade. Ne mogu raditi. Streaming industrija ukrala je moju zaradu. Imam porodicu i hipoteku i moram se brinuti o njima. Zato je ovo jedino rješenje. Siguran sam da se i ostali osjećaju kao ja, napisao je Crosby u tweetu koji je bio odgovor na nedavne novosti da je Bob Dylan prodao sva prava na pjesme Universalu. Dylan je prodao prava na više od 600 pjesama koje je snimio tokom 60 godina duge karijere, a procjenjuje se da će od toga zaraditi 300 miliona dolara. Osim Dylana, svoja prava prodala je i Stevie Nicks za 100 miliona dolara. Glumac i muzičar Kevin Bacon domaćin je i producent dobrotvornih koncerata koji će se održati na mjestima zatvorenim zbog COVID-a diljem SAD-a. Kevin Bacon vraća živu muziku na mjesta koja su ove godine zatvorena i to koncertnim TV specijalima svih zvijezda. Bacon je suvoditelj i izvršni producent na specijalu koji nosi naziv Play On Celebrating the Power of Music to Make Change. Jon Bon Jovi, John Batiste, Machine Gun Kelly, Snoop Dogg i Sheryl Crow samo su neke od zvijezda koje će biti dio specijala, a koji će se snimati u Nashvilleu, Tennesseeu, New Yorku i Los Angelesu. Dobrotvorni koncert kojim će se prikupiti sredstva za humanitarne organizacije emitovat će se na CBC-u 15. decembra. Dokumentarni film o legendarnoj grupi Bee Gees premijerno je prikazan u subotu na HBO-u i HBO Maxu. Filmski stvaralac Frank Marshall i njegov tim otkrili su riznicu dosad neviđenih snimaka Bee Geesa i odlučili snimiti dokumentarni film o ovoj legendarnoj grupi. Bee Geesi slavu su dostigli 60. godina prošlog vijeka, a 20 njihovih hitova našlo se na prvom mjestu muzičkih ljestvica. Film koji nosi naziv Bee Gees – How to Mend a Broken Heart prati trijumfe i prepreke Barrya, Morrisa i Robina Gibba, koji su napisali više od 1000 pjesama u karijeri. Film intimno istražuje njihovu priču, sadrži intervju sa Barryjem i arhivske intervjue sa Robinom i Morrisom, a u filmu govore i Chris Martin, Justin Timberlake, Nick Jonas i Eric Clapton. Dokumentarac je od 12. decembra dostupan na HBO i HBO Maxu. Olimpijski međunarodni komitet odlučio je da će breakdance postati olimpijski sport. Takmičenja u breakdance-u nisu ništa novo, a nedavno je objavljeno da će ovaj akrobatski ples koji najčešće povezujemo s hip-hop kulturom dobiti status olimpijskog sporta. Iz Međunarodnog olimpijskog komiteta saopšteno je da će breakdance debitovati na olimpijskim igrama u Parizu 2024. godine. U takmičenju u breakdance-u učestvovat će 16 takmičara u muškoj i 16 u ženskoj kategoriji. Plesači će se takmičiti jedan na jedan. Vjeruje se da će njihovi dueli privući nove gledaoce ka olimpijskim igrama, naročito one mlađeg uzrasta. Također je stigla potvrda da će i vožnja skateboarda, sportsko penjanje i surfanje postati olimpijski sportovi već od naredne godine i olimpijade u Tokiju. Bilo bi to sve za danas. Hvala vam na pažnji i pratite nas i sutra u istom terminu, a do tada ostanite uz program BHT1. Doviđenja!